Zašto je najbolje krenuti s ovom vrstom terapije? Najbolje je krenuti sa ovom vrstom terapije, odnosno sa DNS-om, ukoliko imate problema sa kralježnicom, dakle bolnu kralježnicu, otežano kretanje, bolne kukove ili neke druge dijelove problema sa lokomotivnim sustavom. Izdah, op, i naprijed, idemo nazad. Sve prve ruke su oko noga, op, i to smo. I dobro. Koliko se dolazaka preporuča na DNS? Apsolutno individualno kod svakoga, dakle onda kada pacijent osjeti poboljšanje, onda je potrebno nastaviti i naravno onda radimo progresiju vježbe. Kako bi to bilo još bolje i nastavili smo naknadno u svakom životu to koristiti. Četiri nožni puni, idemo udah, sjedamo tu, idemo opet na okret, gore, četiri nožni položaj, idemo na dublje, udah i dolje. Koje benefite donosi DNS terapija? DNS terapija donosi mnogobrojne benefite, ovisno onome što vas muči, no svakako smanjuje bolove, donosi sigurnost u pokretu, jer se pokret je lakši, sigurniji, bolji i jednostavniji. Ajmo dolje, noga udah, spuštamo stopalo, udah, dolje, dižemo se gore, spuštamo sve četiri, idemo preko poluka, sjedamo, ruke ključ, idemo udah, idemo stopalo, napred, dvije, četvrnožni, udah i gore.